Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo, koristeći se transformacijama proizvoda trigonometrijskih funkcija u zbir ili razliku, rešavati zadatke. Dakle, ovdje imamo proizvod dve trigonometrijske funkcije, imamo problem jer ne znamo koliki je sinus od 15, tako da ovaj zadatak ne možemo direktno da uradimo, pa ćemo morati ovaj proizvod da transformišemo u zbir, jer ćemo onda dobiti neke uglove koje možemo kasnije da izračunamo koristeći se trigonometrijskim formulama. Dakle, ovdje imamo sinus alfa puta sinus beta. To je po formuli jednako jednoj polovini od kosinusa alfa minus beta minus kosinus alfa plus beta. Dakle, ovo će dalje biti jednako minus 4 puta jedna polovina od, imamo ovdje kosinus alfa minus beta, umjesto alfa u ovoj formuli ćemo stavljati da je 45 stepeni, umjesto beta ćemo stavljati da je 15 stepeni, znači imat ćemo da je to kosinus od 45 stepeni minus 15 stepeni i minus kosinus od 45 stepeni plus 15 stepeni. To je sada dalje jednako, ovdje možemo skratiti ovu četvorku i dvojku sa 2, ovdje ostaje 1, ovdje 2, pa će to dalje biti jednako minus 2 puta kosinus od 45 stepeni minus 15 stepeni, to je 30 stepeni, i minus kosinus od 45 stepeni plus 15 stepeni, to je 60 stepeni. To je dalje jednako minus 2 puta, sad možemo da bacimo pogled na tablicu, imat ćemo da je po tablici kosinus od 30 stepeni zapravo koren iz 3 kroz 2 minus, a kosinus od 60 će biti jednak jednoj polovini. To je sada dalje jednako minus 2 puta, u stvari možemo s ovom minus dvojkom da množimo, ajde množit ćemo postupno, znači minus 2 množimo sa koren iz 3 kroz 2 i minus 2 množimo sa minus jednom polovinom. To je dalje jednako, ovdje možemo skratiti dvojku i dvojku i ostaće minus koren iz 3, a ovdje imamo dvojku i dvojku, skratimo i množimo ovaj minus i ovaj minus će dati plus, množimo ovu jedinicu što je ostala sa jedinicom, to je 1, dakle dobili smo da je rešenje minus koren iz 3 plus 1, ili možemo napišemo 1 minus koren iz 3, nekako je lepše. Ajmo sada da rešimo ovaj drugi zadatak gdje se očekuje također da transformišemo proizvod trigonometrijskih funkcija u zbir. Primjenjivat ćemo formulu ako imamo kosinus alfa puta kosinus beta, da je to jednako jednoj polovini od kosinus alfa plus beta i plus kosinus od alfa minus beta. Ovdje ćemo uzimati za ugao alfa da je 82,5, a da je ugao beta 37,5. Dakle, to će dalje biti jednako 8 puta jedna polovina kosinus od alfa plus beta. To će biti 82,5 stepeni plus 37,5 stepeni plus kosinus razlike ta dva ugla. Dakle, 82,5 stepeni minus 37,5. To je dalje jednako, ovdje možemo skratimo osmicu i dvojku sa 2, gore će ostati četvorka, dole jedinica, pa kada ovu četvorku pomnožimo sa 1, ostaće četvorka. Dakle, to će biti 4 puta kosinus od 82,5 i 37,5 kada bismo sabrali, 5 i 5 je 0, 1 pamtimo, 1 i 2, 3 i 7, 10, 0 pišemo, 1 pamtimo. Imamo ovdje 8 i 3, 11 i ovaj 1 što smo pamtili, to je 12. Dakle, dobijemo da je to kosinus od 120 stepeni plus kosinus od, sad nađemo razliku ta dva ugla, 82,5 minus 37,5, 5 manje 5 to je 0, 12 minus 7 to je 5, 7 minus 3, 4. Dakle, to će biti kosinus od 45 stepeni. To je sada dalje jednako 4 puta koliki je kosinus od 120 stepeni. Kosinus od 120 stepeni, kosinus se čita na x osi, 120 stepeni je negde ovde. Kosinus od 120 stepeni će bukvalno biti isti kao i kosinus od 60 stepeni, samo će biti sa
pred znakom minus zato što je u drugom kvadrantu, odnosno tamo gdje se nalazi ugao 120 stepeni kosinus negativan, znači to će biti minus 1/2 i imamo plus kosinus od 45 stepeni je tablični, to je jednako koren iz 2 sa 2. I sad opet množimo sa četvorkom sve ovo u zagradi, dakle množimo 4 puta minus 1/2 i plus 4 puta koren iz 2 sa 2. Ovdje četvorku i dvojku skratimo, ostane dvojka, dvojku množimo s ovim minus 1, to je minus 2, i ovdje skratimo četvorku i dvojku, ovdje bude 1, ovdje 2, dobijemo da je to minus 2 plus 2 koren iz 2. Na kraju imamo da izračunamo koliki je ovaj proizvod, također to ćemo morati da transformišemo u zbir kad imamo kosinus i sinus, koristimo formulu kosinus alfa puta sinus beta, da će biti jednak 1/2 od sinus zbira tih uglova minus sinus razlike tih uglova. Dakle, ovo će dalje biti jednako 2 puta 1/2 sinus zbira, dakle sinus od 105 plus 15 stepeni minus sinus od 105 minus 15 stepeni. To je dalje jednako, ovdje možemo da skratimo dvojku i dvojku, ne ostaje bukvalno ništa, čak i ovu zagradu sad više ne moramo da pišemo, ostaće nam da je to sinus od 105 plus 15, to je sinus od 120 minus sinus od 105 minus 15 je 90 stepeni, to je dalje jednako, sinus od 120 i se čita i sinus se čita na y osi, ovdje negdje 120 stepeni, to sinus od 120 stepeni je bukvalno isto kao i sinus od 60 stepeni, a sinus od 60 stepeni je koren iz 3 kroz 2, minus, imamo ovdje sinus od 90 stepeni, sinus od 90 stepeni je 1. I uspješno smo rešili ovaj zadatak primjenom formule. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.